od udarca u glavu, pravo. Ne možete dvati. Hop! Hopi ga! Ako bre u crnu zemlju. Vuk mi su. Hop! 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 E sad, ono. Hop! Ne, ne, na. Aaaa! Kako? A nisam vidio. Aj, aj, ukreći ga, ukreći. A nisam vidio, kako su. Aj, ukreći. Hop! Miloš, to je naš komšija, preziva se? Bašić. Bašić, Miloš,